Ministar bez portfelja u vladi Republike Srbije zadužen za ravnomjerni regionalni razvoj, Edin Đerlik, razgovarao je danas sa šefom sektora za upravljanje projektima u delegaciji Evropske unije Martinom Klaukeom i projektnom menadžerkom Anom Stanić o planiranim aktivnostima kabineta u narednom periodu. Đerlik je naglasio da ravnomjerni regionalni razvoj i uspostavljanje jasne politike predstavljaju najvažnije teme u državi kako za kreiranje domaće razvojne strategije, tako i u pogledu napretka u približavanju evropskim regulativama. On je istakao da podrška Evropske unije kroz projektnu saradnju sa ministarstvima, lokalnim samoupravama i regionalnim agencijama u velikoj mjeri doprinosi realizaciji različitih projekata i izrazio uvjerenje da će tu saradnju u buduće koordinisati resorni kabinet. Ministar je objasnio da je u prethodnom periodu izvršena analiza rada regionalnih agencija i da će nakon obilaska i utvrđivanja stanja u lokalnim samoupravama širom Srbije kabinet krenuti u izradu metodologije i jasnog strateškog okvira koji će omogućiti kontinuitet povezane politike i ustanoviti sistem djelovanja u narednim godinama. Đerlik je najavio raspisivanje javnog konkursa za sufinansiranje projekata regionalnih agencija i lokalnih samouprava na nivou cijele zemlje, pri čemu će kriterijum njihovog izbora biti unapređenje kvaliteta života naših građana. Klauke je, ističući važnost ravnomjernog regionalnog razvoja, ocijenio da je uloga resornog kabineta izuzetno važna za stvaranje strateškog okvira za ovu oblast i poručio da će ova institucija Evropske unije biti podrška njegovim daljim aktivnostima.